Eko. Ekologuj se. Ne otpad. Aj. Ne otpad. Ekologuj se. Prijepolje, Priboj, Nova Varoš i Sjenica. Ovo su prve četiri opštine u kojima ćemo kompletno završiti problem odlaganja čvrstog otpada. Poručila je premijerka Srbije Ana Brnabić, koja je sa ministarkom zaštite životne sredine Irenom Vujović obišla 6. jula radove na izgradnji transfer stanice za čvrst komunalni otpad Banjica u Nove Varoši na putu Bistrica-Priboj. Ministarka Vujović je istakla da će država pomoći rešavanje decenijskih problema kako bi se taj kraj razvio podjednako sa ostalim delovima Srbije. Vujović je navela da gradnja transfer stanice Banjica košta 160 miliona dinara. Od toga je 97,5 miliona dinara odvojilo Ministarstvo životne sredine. Opštine su opredelile ukupno 50 miliona dinara za gradnju transfer stanice u selu Čelice kod Nove Varoši. Prijepolje je izdvojilo 25 miliona, Priboj 15, a Nova Varoš 10 miliona dinara. Radovi bi prema najavama trebalo da budu gotovi do sredine decembra. Nakon toga ćemo pribaviti i svu neophodnu opremu i također je predviđeno izrada pristupne saobraćajnice i dalekovoda. Dakle, radi se također po najvećim i najsavremenijim standardima. Ministar Kavujević je precizirala da će na izgrađenu transfer stanicu donositi i pretovarati otpad iz Sjenice, Prijepolja, Priboja i Nove Varoši, kojeg će dalje transportovati do regionalnog centra za upravljanje otpadom Duboko u Užicu. Vujević je podsjetila da je transfer stanica Banjica preduslov za gradnju modernog regionalnog centra za upravljanje otpadom za četiri opštine. To je svakako jedan od prioriteta ministarstva na čijem sam čelu i regionalni reciklažni centar u 8 regiona u Srbiji radimo u saradnji sa evropskim partnerom, Evropskom bankom za obnovu i razvoj. Vujević je poručila lokalnim samoupravama i građanima Nove Varoši, Priboja, Prijepolja i Sjenice da bi zajedničkim snagama trebalo da doprinese da se podigne svest o značaju selekcije otpada kako bi transfer stanica efikasnije radila. Predsjednik opštine Nova Varoš, Radosa Vasiljević, je istakao važnost gradnje transfer stanice i regionalnog centra, naglasivši da će promeniti život građana u tri opštine koji su decenijama čekali takvu investiciju, po njegovim rečima zlata vredno. Završetkom ovog projekta tek dolazi vreme naših krajeva, tek dolaze novi investitori, tek dolazimo do novih radnih mesta, do novog, savremenijeg, lepšeg, kulturnijeg i zdravijeg života. Premijerka Ana Brnabić prilikom posete Novoj Varoši je navela da je u planu da se po završetku radova na transfer stanici Banjica zatvori i sanira deponija Duboki potok u Druglićima kod Priboja. Na toj deponi, podsjetimo, odlažu otpad iz okolnih opština od polovine novembra 2020. godine i od zatvaranja nesanitarne deponije Stanjevine. Zatvaramo i pribojsku deponiju i tamo radimo sanaciju i tamo radimo rekultivaciju. Premijerka je rekla da je sanirana deponija Stanjevine u Prijepolju. Znam da je preko 50 godina to bila muka za vas, a sramota svih nas. I sada kada smo završili, morala sam da dođem svojim očima da vidim. Evo u novembru prošle godine smo zatvorili deponiju, završili sanaciju, rekultivisali to zemljište, zasadili četinare tamo, čitav otpad sada se usmerava na Priboj. Podsjetimo, radove na sanaciji i rekultivaciji deponije Stanjevine u Prijepolju na magistralnom putu ka Crnoj Gori izvodili su radnici preduzeća iz Užica Putevi AD i MPB Jedinstvo. Ranije je najavljeno da će Srbija vode nakon sanacije Stanjevine početi gradnju 400 metara dugog potpornog zida kako bi se sprečilo potkopavanje tela deponije i obrušavanje smeća u reku Lim. Predsjednik opštine Prijepolje Vladimir Babić je prilikom posete premijerke i ministarke toj opštini naveo da će Srbija vode izvoditi radove kod deponije kako bi Lim ponovo postao reka oslobođena otpada. Babić je podsjetio da su u planu i obalo utvrde u naselju Zalug i Brodarevo ka manastiru Mileševo. Premijerka Brnabić je najavila da će do kraja godine biti postavljene tri lančanice u Priboju, Novoj Varoši i Prijepolju, koje će se kupljati sav otpad iz Lima. Predsjednica vlade najavila je da će u Priboju, Novoj Varoši biti izgrađena postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Time će, kako je navela, biti zaokružen čitav proces oko deponija i prečišćavanja tih voda. Kraj puta. Kraj puta. Ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović i predsjednici opština Priboj, Prijepolje i Nova Varoš Lazar Rvović, Vladimir Babić i Radosa Vasiljević potpisali su ugovore na osnovu kojih će ministarstvo sa 20,2 miliona dinara sufinansirati projekte očuvanja i zaštite zemlješta kao prirodnog resursa u tim opštinama u Zlatiborskom okrugu.
Projekti koji treba da budu završeni do kraja decembra obuhvataju čišćenje i nivelaciju terena, zaštitu od erozije i klizišta, uređenje humusom i travom, ušumljavanje i izgradnju ekoparkova. Dobijena sredstva bit će korišćena za zaštitu zemljišta u zoni ušće reke Uvac u reku Lim, zatim na Zlataru i u Prijepolju. Ministarka Vujović je navela da je cilj da se na mestu devastiranog prostora i erozivnog zemljišta naprave ekoparkovi. Inače, na svečanosti povodom Dana opštine Prijepolje, ministarki Ireni Vujović su uručili javno priznanje počasni građanin opštine Prijepolje za izuzetan doprinos zaštiti životne sredine, razvoju i afirmaciji te opštine. Brzim delovanjem i uklanjanjem velike količine otpada sprečili smo i potencijalnu ekološku katastrofu na Potpećkom jezeru. Navela je Vujović na svečanosti povodom Dana opštine Prijepolje. Podsetimo, javno preduzeće Srbije vode i Elektroprivreda Srbije su uklonile tokom januara na desetine hiljada kubnih metara plivajućeg otpada sa Potpećkog jezera koji je transportovan na regionalni centar za upravljanje otpadom Duboko kod Užica. Kraj puta. Kraj puta. Ministarstvo zaštite životne sredine je odobrilo 10 miliona dinara opštini Priboj za uređenje zemlješta na ušću reke Uvac u reku Lim na osnovu javnog konkursa za sufinansiranje projekata očuvanja i zaštite zemljišta kao prirodnih resursa u 2021. godini. U Priboju planiraju da urede javnu površinu na površini od oko 1 hektara, koja je uglavnom zatrpano plutajućim otpadom, plastičnim flašama, kesama, limenkama, koje su rezultat ljudskog nemara i koje su sa povećanim vodostajem donele i ostavile reke Uvac i Lim. Iz opštine Priboj su naveli da su osmislili projekat uređenja tog prostora, vredan oko 25 miliona. Novac koji su dobili od ministarstva biće dovoljan za prvu fazu koja podrazumeva čišćenje tog zemljišta od smeća i njegovo kultivisanje, odnosno ravnjanje uvala i vrtača i podizanje zaštitnog zemljišnog nastipa, što će onemogućiti dalje plavljenje ovog prostora, a time i deponovanje smeća, objasnili su iz te lokalne samouprave. Naveli su da će biti zasađene sadnice topole i vrbe do rečnih korita, lima i uvca da bi se ojačao zaštitni pojas. Prema najavama postavit će se i parkovski mobilijar sa klupama tokom druge faze radova kojim žele da od neuređenog zemljišta naprave izletište. Slede tenderske procedure, a najkasnije do jeseni, kako su najavili, i radovi na uređenju zemljišta na ušću reke Uvac u reku Lim. I ti praviš otpad. I ti praviš otpad. Radovi na stabilizaciji i proširenju tela deponije javnog komunalnog preduzeća Duboko Užice počeli su 24. juna i izvode ih kako bi produžili vek korišćenja deponije koja ima problem sa nedostatkom prostora. Trenutno se formiraju etaže i postavljaju nepropusne obloge koje će sprečiti procurivanje otpadnih voda u okolno zemljište. Podsetimo, Ministarstvo zaštite životne sredine je opredelilo 96 miliona dinara za sanaciju i proširenje tela deponije u Dubokom kod Užica, u koju stiže otpad iz 9 opština Zlatiborskog i Moravičkog okruga. Ovaj projekat je sufinansiran iz budžeta Republike Srbije, Ministarstva kulture i informisanja. Stavovi izneti u podržanom medijskom projektu nužno ne izražavaju stavove organa koji je dodelio sredstva.